A šta vi očekujete da jedna šiptarka priča? Da priča kako smo mi Srbi dobri? Od nje sve možete očekivati, samo ne možete očekivati prave stvari. Sad momentalno, već godinama traje to sa šiptarima, ja nje ne mogu nazivati ni Kosovari, ni Albanci, ni ono su za mene šiptari od uvijek bili. A to što se tiče Ukrajine i Rusije, to je za mene visoka politika, o tom ja ne bi mogao da diskutujem, ali to govno šiptarsko što priča o Srbiji, ja se ne slažem sa Vučićom politikom uopšte i nikad se neću ni slagati, jer on ima hiljadu stvari koje nisu dobre, ali o tom potom. E sad, kad ti dođe jedno govno šiptarsko, bez obzira na sve, on je predsjednik ove države. On je predsjednik ove države i to govno šiptarsko kad laje po predsjedniku Srbije, a ja sam Srbin, jer ja da ne volim Srbiju, ja bi davno otišao iz nje, ja da ne volim Srbiju, ne bi 5 godina ratovao za Srbiju i sad treba da slušam šta jedno govno šiptarsko priča o predsjedniku Srbije i o Srbiji uopšte i o Srbima.